A Ministarstvo omladine i sporta Srbije će u sledećih 12 meseci stipendirati 10 najuspešnijih kickboksera, od toga 9 osvajača zlatnih medalja na svetskom prvenstvu u Beogradu. Među odabranima je i Novopazarka Sajda Bukvić. Svetska šampionka u low kicku, članica kluba borilačkih sportova Novi Pazar Sajda Bukvić, će do kraja 2016. godine biti stipendista Ministarstva omladine i sporta, a na predlog Kickboks Saveza Srbije. Nalazimo se u drugoj grupi sportova, tako da imamo pravo samo na 10 stipendija, nažalost, ali naravno nije ni to malo. Zahvalni smo naravno Ministarstvu omladine i sporta i Vladi Republike Srbije na toj pomoći, jer ona sigurno mnogo znači mladim takmičarima. Zaista mi je veoma drago što je Saida dobila stipendiju, jer zaista zaslužuje. Ona je jedna mlada takmičarka koja je svojim, ne samo sportskim rezultatima, već i svojim ponašanjima, međunarodnim i takmičenjima, jednostavno na jedan jako lep način prezentuje našu zemlju, prezentuje svoj klub i na kraju naravno i sebe. Petrović je dodao da su 9 od 10 stipendija dobili osvajači zlatnih medalja na svetskom prvenstvu u Beogradu. Bukvićeva je naglasila da je ova nagrada dodatno motiviše da nastavi s još kvalitetnijim radom. Bilo je tu mnogih odricanja i puno čega. Htela bih da kažem svojim drugovima i drugaricama iz kluba da svaki uspeh se isplati, svaki trud se isplati, kao što se meni isplatio nakon 7 godina. Kao juniorka sam osvojila sve što se može osvojiti, a sad kao seniorka posle ovog amaterskog svetskog prvenstva ostala mi je i svetska profesionalna titula. Direktor Gradskog sportskog saveza Amir Mehmedović izrazio je zadovoljstvo jer Kickboks Savez Srbije prepoznaje kvalitete Sajde Bukvić. Želim da stipendija Sajde Bukvić bude podstrek svim mladim sportistima da u narednom periodu što više rade, da treniraju vredno i bore se da ostvare što bolje rezultate. Tako da sigurno neće ostati to nezapaženo. Grad Novi Pazar i Sportski savez poklanjuje veliku pažnju sportu u Novom Pazaru. Iako je teška situacija, mi ćemo se truditi da i u budućnosti stvorimo što bolje uslove za rad našim sportistima. Trener novopazarskih kickboksera Husein Dupljak istakao je podršku grada tokom prethodnog perioda. Grad Novi Pazar koji uvijek pomaže naš klub i koji uvijek stoji uz nas, bilo što treba, znači tu je sportski savez, direktor i gradonačelnik Novog Pazara i gradske uprave. Pa i da zahvalim gospodinu Petru. Mislim, Sajda je sigurno, on je rekao i sam da je Sajda zaslužila tu stipendiju. Mesečni iznos stipendije Ministarstva omladine i sporta Srbije je 75.000 dinara.